Članovi gradskog veća neoglasno su prihvatili izveštaj o radu Narodnog muzeja Valjevo za 2021. godinu, kulturne ustanove koja je svoje aktivnosti obavljala na 6 lokacija, a u stalnim postavkama u Valjevo i spomen kompleksu Brankovina registrovano je oko 15.000 posetilaca. Dva projekta muzeja finansirana su sredstvima Ministarstva kulture i informisanja u ukupnom iznosu od 1.400.000 dinara. Jedan od najznačajnijih poslova možda što je u 2021. godini urađeno, to je revizija muzejskih zbirki, odnosno odlukom direktora muzeja u skladu sa zakonskim propisima izvršena je revizija muzejskih zbirki gde su tačno utvrđeno brojno stanje, uslovi i mere zaštite i čuvanje tih muzejskih predmeta. Na osnovu toga je formirana jedna komisija koja je utvrdila tačno stanje muzejskih predmeta koji se nalaze u muzeju. Moram da kažem da je to veliki posao bio, veoma obiman i da se skoro negde preko 6 meseci radilo na tome, ali se tačno sad utvrdilo kakvo je stanje muzejskih predmeta u našoj ustanovi. Predstavnica muzeja podvukla je da je u prošloj godini realizovano 11 izložbi, od čega 3 u sopstvenoj režiji, 6 gostujućih i 2 koje su predstavljene u drugim gradovima, a nisu izostali ni ostali sadržaj poput tribina i promocija. Također jedan od možda najbitnijih aktivnosti koje je muzej imao u 2021. to je otvaranje sale Drugog svjetskog rata u okviru stalne postavke. Ta izložba je otvorena negde, stalna postavka je proširena, odnosno inovirana postojeća u februaru mesecu 2021. godine i ona obuhvata 2 izložbe. Jedna izložba se odnosi na Valjevski kraj u Drugom svjetskom ratu, a druga se odnosi Valjevo neposredno posle Drugog svjetskog rata. Ta postavka je urađena u saradnji sa brojnim saradnicima iz Instituta za savremenu istoriju iz Beograda i predstavlja veoma značajni moment i aktivnost koju je muzej imao u 2021. godini. Narodni muzej Valjevo prošle godine je proslavio 7 decenije postojanja, što je obeleženo nizom aktivnosti poput izdavanja kataloške monografije i svečanom akademijom u velikoj sali Centra za kulturu. Što se tiče broja poseta, bilo je manje poseta s obzirom na ovu epidemiološku situaciju. 5 puta je manje bilo nego što smo mi planirali i negde ukupno oko 15.000 na svim lokacijama. Centralna postavka, Konak, Brankovina i Kula Nenadović. Od ministarstva u prošloj godini muzej je konkurisao kod Ministarstva kulture i informisanja i 2 projekta su odobrena, sredstva su maksimalno iskorišćena. Najznačajniji ta 2 projekta su prvo povodom obeležavanja jubileja Narodnog muzeja Valjevo, gde je izrađena pod nazivom 7 decenija Valjeva, Narodnog muzeja Valjevo, gdje je izrađena i ova katalaška monografija i sredstva su maksimalno iskorišćena za izložbeni deo i za proslavu jubileja. I drugi značajni projekat koji je Narodni muzej imao tokom 2021. godine, to je izrada aplikacije dvojezične na srpskom i engleskom jeziku za potrebe znamenitog mesta Brankovina, gde posetioci se u svakom momentu putem telefona i putem tableta mogli su da vide i da se informišu o svim predmetima koji se nalaze u muzejskim postavkama u Brankovini i u Protinoj školi i u Desankinoj školi kao i u kući Nenadovića. Za delatnost Narodnog muzeja u prošloj godini izdvojena su sredstva u ukupnom iznosu od 39 miliona i 6 hiljada dinara, od čega 33 miliona i 820 hiljada iz budžeta grada i 5 miliona i 185 hiljada dinara iz ostalih izvora.